بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. صحيح بخاري 291 روايت. Ti si sad tamo neki brat, neka sestra i hoćete da učite o islamu. Ovo su znači glavne stvari. Sahih Buharija, čitava zbirka. I onda krećeš dalje. Sahih Muslim i tako dalje. A čitaš isto Kur'an uporedo, jel? I tako dalje. Sljedeće poglavlje, odmah da se krene na stvar, Buharija ga označio kao uklapanje obrezanih udova. To jeste spolnih udova, jedino je to dozvoljeno obrezivati, osim što neke druge organe je dozvoljeno amputirati, jel, u slučaju bolesti da se ne bi proširilo i tako dalje. Od Ebu Hurera da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada se muškarac smjesti između njena četiri dijela, znači čovjek muškarac, četiri dijela znači njegove žene, i potrudi se oko nje, to jeste ima spolni odnos, dužnost mu je da se okupa, tako isto njoj, znači čim dođe do dodirivanja spolnih organa. I ovo je nastavak na predavanje od prije i objašnjeno je da u detalj idem dalje. Znači ovo je sve što se tiče gusula iz Sahih Buharije. Dalje, sljedeće poglavlje, pranje onoga što poprska sekrecija iz spolnog organa žene. Od Osmana radijallahu anhu kaže, šta misliš kada čovjek spolno opći sa svojom suprugom, a ne ejakulira, znači ne izbaci sjeme, odnosno spermu, odnosno ne dođe do orgazma. Pa je Osman na to odgovorio. Znači, ovoga pita Zaid ibn Khalid. Kaže ovako. Uzet će abdest kao što uzima za namaz i opraće svoj spolni organ. Tako sam čuo, kaže Osman od Allahov poslanika, sallallahu alaihi wasallam. O tome sam pitao Aliju, Zubeira, Talhu i Ubejdullaha, radijallahu anhum, pa su i oni tako naredili. Jahja je kazao, obavijestio Mebu Seleme, njega Urve, a njega obavijestio Bujub, da ga je tako, to jeste čuo hadis od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je sve vjerodostojno, jeli, osim što je ovo derogirano, nije dovoljno, znači, abdest, iako se ovo može uraditi, jeli, u međuvremenu, ali treba da se učini gusl, znači potpuno kupanje, kao što sam objasnio prije, jeli. Čak i ne dolazilo do ulaska jednog spolnog organa u drugi, dovoljno da se dodirnu i onda mora, znači koža do kože, bez ono odjeće između, i obavezno je kupanje. Dalje, tako da je vrlo bitno da čovjek zna nastavak i objave i događaj kada i zašto je rečeno, znači vjerodostojno, ali ima dodatak na ovo da je obavezan gusl, jel? I ovo je poznato, čak imaju i druge izjave po pitanju ovoga, jel? I kad ja išao upitana, kaže, ja i Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem, imali smo taj slučaj, ali smo se ipak okupali. A onda isto u drugim hadijskim zbirkama, kao kod Ebu Davuda, da je isto prenešeno da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tako učinio, znači u prvim danima pojave Islama. Pa onda, tako je znači u početku bilo, pa ovi koriste izraz, kaže, tek islamiziranim olakša vjeru. Znači oni što su tek ušli u vjeru. I kasnije je znači to zabranjeno i naredio da se okupamo. Tako se prenosi od ovih ljudi, jeli, ovaj slučaj, ali nije znači došla zabrana, vidjeli smo da se može uzeti i abdest. Pa onda opet, ko hoće da ponovi spoljni odnos, pa može da uzme abdest i ako neće, samo da legne, da nastavi da spava, jeli. Ali konačan propis za sljedeći namaz kad treba da dođe, jel, za sljedeći ibadet mora da dođe do gusla, do kupanja, jel, i tako dalje. Dalje. I ima diskusija između kasnije ashaba i Omera isto što se tiče ovoga događaja, jel? I ima dodatak na ovo, znači konačni propisi. Znači kupanje je neophodno čim se spolni organi međusobno uklope. I ovo je poznato
bilo, neki zovu kao konferencija Ashaba Bedra, što znači Omer kad bi htio da rasvijeti nešto, znači da se pojasni ljudima, ti ljudi što su bili učesnici bitke na Bedru, to su najbolji muslimani, kao što znamo iz hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najbolji su meleki učestvovali u bitci na Bedru, kako je rekao Džibril, a najbolji su muslimani bili isto u bitci na Bedru. Sad, imaju neki koji su izostali od te bitke, a da su bolji od nekih koji su tu učestvovali. Ima i takvih tipova ljudi, kao što je bio Osman radijallahu anhu, njegov izostanak je poznat, jeli da je tražio da njeguje svoju ženu, to jeste čerku Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a nisu ni znali da će doći do bitke. Jedan dio te bitke je došao iznenada. A s druge strane, bili su neki ashabi koji su pretekli neke od učesnika bitke na Bedru, ali su bili mladi, pa nisu radi tih godina mogli učestovati, iako su htjeli. Tako da ima ponovo, znači se prenosio da li je, da su rekli, znači kupanje neophodno čim se spolni organi međusobno uklope, iako smo malo prije naveli da je rekao da je to dovoljno da se prenosi, jel? Ali to je u početku, kao smo rekli, bili. I onda je Omer rekao, ko od sada bude postupao drugačije, osjetit će bolove udaraca, znači ovo je jasno da se nastavlja propis, da je došlo do derogacije i tako dalje. Ovo se može, znači, i detaljnije objašnjavati, ali pošto je to već jasno i objašnjeno i na drugim predavanjima, onda idemo dalje. Sljedeći rivajt. I tako možeš biti siguran da učiš vjeru, čitaš Buhariju, čitaš Muslima. Znaš koliko tu čovjek ima znanja, to ti je većina. E, kasnije su detalje iz drugih ovih zbirka i tako da je. Tako da se maltene skoro svaki događaj tu spominje. Inače, što se tiče Buharije, koliko je znao, znači, još hiljada rivajeta, ali nije stigao čovjek, 16 godina je samo putovao, iskupljao, jeli, tako da je maltene svaki rivaj što ima, on je znao, samo što ga nije mogao povezati sa ispravnim lancem prenosilaca ili da zadovoljava njegove uvjete, ali su to uradili neki drugi, jel, tako dalje. Dalje. Tako da nije kontradiktorno rekao ovo što prenosi Ali, ovo je bilo u početku. Kasnije ima normalno dodatak na ovo, jel? Dalje. Onda i sljedeći rivajt. 293. Obavijestio me moj otac, njega Ebu Ejub, rekao da mu je saopštio Ubej ibn Ka'b da je pitao Allaho poslaniče, kada čovjek spolno opći sa ženom, a ne ejakulira, šta će raditi? Znači, kad ne dođe do orgazma kod čovjeka, a to se dešava izbacivanjem sperme, jel? Kaže, opraće onaj dio koji im je doticao suprugu, to jeste njen spolni organ, zatim će uzeti abdest i klanjati. Odgovorio, ovo je sve isto, znači, bilo u početku, normalno, Buharija i ovi muhadisi neće ništa ostaviti. Nikakav rivajet se ne ostavlja, nego se zapiše i kaže se tako i tako i vjerodostojno je, ali ima, znači, objave po ovom pitanju poslije toga i došlo je, znači, do derogacije. Ovdje derogacija nije da je sad ovo zabranjeno, da ovo ne postoji nikako, da se može uzeti abdest, jel, nego derogacija je da se ne može uzeti abdest u ovome stanju i klanjati. To se ne može. To je, znači, potpuno derogirano, zabranjeno. A ostalo je ovo da se može, ono, jel, kao odmor neki, kao osvježenje umeđu vremenu izvršiti, jel, ali bez da se klanja, jel. Ebu Abdullah, poznati isto kao imam, jel, naš Buharija, kaže da je kupanje sigurnije. Ovo je, kaže, zadnji propis u vezi s ovima, iznijeli smo ga samo zbog prikaza razmimoilaženja ashaba. Tako da je to razmimoilaženje bilo, dok Omer nije skupio te najbolje muslimane, ti što su bili još živi poslije bitke na Bedru, pošto je svima njima obećan dženet, a i to su najučeniji između ostalog ljudi i tako dalje, oni su, znači, složili se, to je jasan stav, znači, to je prošireno znanje bilo. Dalje. Dalje. Onda i sljedeće poglavlje što se tiče menstruacije. A Buhara izdvaja i ajete prije toga gdje se spominje, pitaju te za menstruaciju, to jeste što se tiče el mehijedo, to jeste mjesečno pranje i sve do kraja, jeli, gdje se spominje da Allah voli one koji se čiste.
se tiče pojave menstruacije od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem prenešeno, to je nešto što je Allah propisao ženama, kćerima Ademovim. Spominje se isto da su neki od ashaba rekli, Izraelićanke su prve kod kojih se pojavila menstruacija. Ebu Abdullah al-Buhari kaže, hadis vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem je jači prihvatljiviji od izjava ashaba. I to se odmah jasno vidi, kao navodno da je prva menstruacija tada bila, vidimo da nije. I po hadisu je sasvim suprotno, i Buhare i to navodi. Pa se normalno odbacuje stav nekih ashaba, a potvrđuje se stav. Znači, Muhameda sallallahu alejhi ve sellem je to objava, u to nema nikakve sumnje. Tako da nema tu da će neko pokušati uklopi neka mišlja, znaš, ovako, onako, to se totalno odbacuje. Totalno se odbacuje ovdje stav nekih ashaba zato što je pogrešan. Nebitno zašto je pogrešan i tako dalje. Dalje. Svi učenjaci normalno moraju dati, i svaki musliman mora dati prednost, jeli, hadisu nad svojim govorom, nad govorom nekoga šeha, učenjaka, ashaba i tako dalje. To je sasvim jasno, to su temeljni osnovi vjere. A onda i od drugih nekih ashaba se isto tako prenosi. Drugi stav normalno, baziran na ovome hadisu koji je sasvim tačan, da kaže da je i Hava, suprug Adem, ali i Sela imala menstruaciju, prema tome to je sasvim jasno. Dalje. 294 rivajet od Ajše da je rekla, izašli smo iz Medine u namjeri da obavimo samo hadž. Kada smo stigli u Seref, dobila sam menstruaciju, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao je do mene, znači pod moj šator, a ja plačem. Šta ti je, jesi li dobila menstruaciju, pitao je. Da, potvrdila sam, to je nešto što je Allah propisao kćerkama Ademovim, pa obavljaj ono što obavlja svaki hodočasnik, to jeste hadžija, a u njenom slučaju hadžinica, samo ne obilazi oko Kabe, znači ne može tavaf. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, Ajša zaklao je u ime svojih žena goveče na ime kurbana. Znači ovo se znači u ime svojih žena. Ne kaže u ime moje žene, nego u ime Allaha, ali radi njih. Pa zato ovdje je razlika, znači u ime svojih žena na ime kurbana, znači. Što se tiče prevoda besmele u ime Allaha ili sa Allahovim imenom, što se tiče našeg jezika, u ime Allaha je ono što je ustaljeno i što je poznato i što je najbliže, a neki onaj idu ono, jeli, po prepozicijama nekim pa kaže sa Allahovim imenom, pa nije ni to pogrešno, jel? I treba da bude u stvari jedno i drugo, i to iz arapskog jezika se ne može promašiti. Normalno da je, znači, i u ime Allaha, sa ispravnim tim nijetom da želimo, hoćemo da Allahu robujemo, da njemu ibade činimo, da njega obožavamo. A znači, i to je znači u ime Allaha, a i sa Allahovim imenom, recimo, i kad se kolje kurban, onda se kaže bismillah. Ima i na takav način. A način na koji se to radi, znači tehnički, to je znači isto po Allahovom zakonu, a to jeste šarijat Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to jeste po ovim hadisima, između ostaloga iz ove zbirke Buharine. Jel? Što se tiče pranja glave, rašešljavanja kose mužu od supruge sa menstruacijom, odajše isto da je rekla, ja sam češljala kosu Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, a imala sam menstruaciju, znači nema nikakvih problema. Što se ovoga tiče, jel? Sljedeći rivajt od Urve, da je pitan da li me može poslužiti žena sa menstruacijom, ili je rekao da li mi se supruga kao džub može prikučivati, to mi je sve lahko, kaže, takve osobe mene poslužuju, tu nema nikome nikakva grijeha. Ajša mi je ispričala da je sa menstruacijom češljala kosu Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio u itikafu u svom mesdžidu. On je, dok je ona bila u svojoj sobi, ispožio glavu i ona ga je, imajući menstruaciju, češljala. Znači, nije menstruacija u ruci, kao što se spominje, nego u spolnom organu. Jel? Dalje, što se tiče da muž uči, citira, znači, Kur'an tilavet na krilu supruge sa menstruacijom, nema nikakvih problema, jer Buharija prije toga spominje da Ebu Vejl je slao svoju sluškinju koja je imala menstruaciju da Ebu Rezina, i ona mu donosaše mushaf držeći ga za vezicu, jel? Mushaf znači ono što obično ljudi spominju Kur'an, to jest objava napisana u formi knjige. Ima znači razlike, jer je objava
Allahov govor, to jeste što se tiče ovo tehnički rečeno audio, zvučno, znači Bismillahirrahmanirrahim, to je znači Kur'an. A kad se to napiše ili na tekstu, to je znači mushaf. Dalje, 297. rivajet da je Ajša rekla. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem stavljaše svoju glavu u moje krilo i citiraše kur'anski tekst dok sam imala menstruaciju. I ovo je vrlo bitno, znači da čovjek koji ima taj luksus ili žena koja ima luksus da imaju muža, znači da i ovako nekad se naslone ili legne na nju i tako dalje. I ovo vrlo su bitni, znači, suneti za onoga koji ima ženu, za onu koja ima čovjeka, jer da ne budu ono kao roboti. Dalje, vidimo da nema nikakve smetnje i sa ovim se razlikujemo i tekako od propisa kršćana i židova iz njihovih knjiga. Nazivanje krvarenja iza poroda nifasa menstruacijom i menstruacije nifasom. Tako on naziva sad Buharija. Ali vaje to Dumu Selema je da je rekla dok sam ležala pokraj vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem u svojoj četvero roguljastoj haljini, hoće reći sa onim resama, jeli, dobila sam menstruaciju, pa sam se nečuveno izvukla i uzela haljine za menstruaciju. Jesli dobila nifas misleći na menstruaciju. Znači, jedna vrsta krvarenja i tako se spominje, vidimo, znači ovdje iz hadisa. Dalje. Da, rekla sam, potom me je pozvao i ja sam se u resastoj haljini opet kod njega spustila, znači nema problema da nastave da leže i tako dalje, samo ne smije biti spolni odnos za vrijeme menstruacije, tako da vidimo da se može nešto nazivati ovako. I ovo je poznato, znači iz Kur'ana, vidimo da se dobročinstvo naziva imanom i to onim dijelovima, jel, vjerovanju Allaha, u meleke i tako dalje. To se naziva imanom, znači spominje se taj elbir i to vidimo iz sure El-Bekare iz Kur'ana. Onda vidimo iz iste sure kako se namaz naziva imanom. I to imamo, znači. Onda imamo šta je iman, ono iz hadisa, jel? Gdje se spominje pet u nekim rivajetima i šest stvari, znači zaključno sa kaderom. I tako da, tako i ovdje vidimo da se može odnositi na razne vrste, jel, krvarenja, ali posebno je, znači, ono, menstruacija, posebno je postporođajni što se tiče, ono, tehnički. Isto tako, miskin ili fakir odnosi se na nekoga koji je siromašan i to su sinonimi. Ali kad se spominje u ajetu o sadaki, a vidimo, znači, da je i zekat jedna vrsta sadake, spominje se da pripada, znači, fukarama i miskinima. Tako da ima onda razlike, ovaj što je fakir je još siromašniji od ovoga što je miskin. Tako da se u nekom kontekstu to spominje kao sinonim, a onda kad je spomenuto posebno, odvajajući to sa wow, znači sa i riječi, onda ima i neko drugo značenje, pogotovo znači šerijatski ima neko drugo tehničko značenje. Dalje. I ovo je dozvoljeno, znači, učenje Kur'ana bez abdesta, jel? Isto je dozvoljeno. I tako dalje. Isto žena sa menstruacijom može da uči Kur'an normalno, jel? Kako? Onda zaboravila bi kad ne bi mogla, jel? Isto tako, neki kažu da nema, ovi muhadisi, da nema ni dokaz da se ne smije dodirivati mushaf bez jeli, bez abdesta, da i to nema dokaza, nego da su to neka mezhebska mišljenja ili neki slabi rivajti, Allah najbolje zna, i tako dalje. Dalje. Koliko traje krvarenje iza porođaja? 40 dana, osim ako ne prestane prije. Prenosi se da je rekao tako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jel? I zbog toga je to, znači, i prenešeno tako da govore učenjaci, jel? E sad, i za ovaj rivajt treba ocjena, ali to je opšte prihvaćeno. Što se tiče dalje milovanja žene za vrijeme menstruacije, od Ajše da je rekla, ja i vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kupali smo se iz jedne posude, a bili smo oba dvoje džunubi. Buharija navodi ovaj, znači, pod naslov, a nije to jedini, znači, hadis iz ovoga poglavlja, tako kad bi neko rekao kakve veze ima to, znači, džunubi i sa menstruacijom, jeli, kažemo, sačekaj dalje, 300 rivajt,
Kaže, traži od mene da se prekrijem donjom haljinom i to bi uradila i milovao me je kada sam imala menstruaciju. Znači, ovaj drugi rivajet to, ovaj 300 ti pojašnjava. Dalje, a kada je bio u itikafu, pružao mi je glavu, ja sam mu je prala, a imala sam menstruaciju. Znači, to sve rivajete iz Buharije, 300 drugi odajše također. Kada bi neka od nas imala menstruaciju, Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio je milovati, naredio bi joj da se u vrijeme obilnog odljeva krvi obuče i prekrije donjim dijelom svoje odjeće, to jeste za menstruaciju, i onda bi je milova. Znači, imali su nekad žene neku posebnu vrstu odjeće, recimo to ako bi slučajno možda prokapala krvi, tako da nešto možda što nije najbolje kvaliteta ili što je starija i tako dalje. Danas imaju razne vrste ove, jel, što kupe tu krv pa se to mijenja i tako da je to sad, žene trebaju da nauče posebno svoje ženske propise, ali ovo mi nećemo izostaviti nijedan hadis, nijedan ajet, nijedan propis, znači spomenut ćemo i mi, jel, samo na ženi je da se čisti, jer ona ima menstruaciju, nemamo je mi ljudi, jel. Dalje, a koji od vas kaže Aisha u stanju da savladava svoj prirodni nagon kao što ga savladava, jer vjesni sallallahu alejhi ve sellem ili savlađuje, jel, to je poznato sve. I to je znači radi potrebe žena isto. I radi potrebe žena je znači i milovanje, i maženje, i grljenje, i ta romantika. Ljudi osjećaju da imaju potrebe za tim, onda je to sasvim normalno. Ovo bi trebali ljudi da i žene shvate, ali neko ko nije, nažalost, tako nastrojen, imat će problema, zato treba čitati hadise i prema tome se upravljati. Znači, Muhammed s.a.v. i igra se sa svojom unučadi i drži ih u namazu dok klanja, i kad ode na seždoni mu se počnu pet na leđa, on čeka dok se ne prestanu igrati, pa se onda digne sa sežde i tako dalje. To je najbolji za nas primjer i uzor. Drži hutbu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, unučad mu dođu, hodaju i padaju, on se digne, znači siđe sa mimbera. Kod njih je bio mimber ono samo dvije, tri stepenice, jer nije ono ko što je kod nas podignuto gore, 3-4-5 metara. Pa bi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spustio se sa mimbera, podigao unučad i nastavio opet da govori i tako dalje. Isto tako, neki su ljudi govorili, imam 10 djece ili 10 sinova, nisam nikad jedno zagrlio, poljubio, pa je Muhammed sasvim to kritikovao, da taj čovjek nema, znači, te milosti, te samilosti, tako da to nisu dobre osobine. Prema tome, treba čovjek da zna ove neke propise milovanja, njegovanja, razumijevanja, romantike i tako dalje. Odnosi se i na muško i na žensko. Dalje od Mejmune je da govori kada bi Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio milovati neku od svojih supruga kada je u hajzu, to jeste ona ima menstruaciju, naredio bi joj i ona bi se prekrila donjim dijelom svoje odjeće. I tako dalje. Ovo je bio 303. Što se tiče žene sa menstruacijom, tada ona neće postiti, ne može da posti, jer tada je zabranjeno postiti. Od Ebu Sejd al-Hudrija koji je rekao, izašao je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem na dan kurbanskog ili ramazanskog bajrama na Musalu i prolazeći pored žena rekao skupino žena ili ženska skupina, dajte za sadaku, to jeste zekat. Predočeno mi je da ste vi većina u džehennemskoj vatri. Zašto Allaho poslaniče, upitaše, mnogo proklinjete i nezahvalne ste, znači, svojim muževima. Ja nisam vidio nikoga kraće pameti i manjkavije vjere, a da zanese pamet i odlučnog čovjeka kao što se vi. U čemu se ogleda manjkavost naše vjere i našeg razuma, Allaho poslaniću, pitali su. Nije li svjedočenje žene jednako polovini ili polovici svjedočenja muškarca, odgovorio je on. Da, rekoše one. Pa to reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spada u manjkavost pameti. A nije li ona, to jeste žena sa menstruacijom, ta koja ne klanja ni ne posti, reče on, da, potvrdiše, to je, eto, reče on, manjkavost njene vjere. Znači, nije kriva žena za ovo, a vidjeli smo iz brojnih hadisa ili da, i iz Kur'ana isto, da žena može, evo, kao u ovome slučaju, znači, prenosi, i vidjeli smo slučaj od prije, znači, žene su isto prenosile rivajete, doduše ovdje od Ebu Sejd al-Hudri, ali vidimo su slučaje od malo prije, jeli, da žene Muhammeda sa osvijem prenose, a samo one su svjedočile, jeli, jedna od njih je samo bila s njim. Tako da svjedočenje to prenošenje hadisa, što je važnije nego ovo neke transakcije gdje zahtjeva dvije žene, jel? I to je, tako su stvorene žene, one su radi toga takve. A što se tiče ove menstruacije, znači prekida ove ibadete, namaz i post Ramazana i tako dalje, ali nije kriva žena za to. Nije kriva što se tiče ni pameti, niti je kriva što se tiče menstruacije, ali imaju ti nedostaci, ali opet može da kontroliše, jeli, sa čovjekom.
koji nema, nije taki, jer se spominje u hadisu, ja nisam vidio nikoga kraće pameti i manjkavije vjere, a da zanese pameti odlučnoga čovjeka kao što se vi. Znači opet sa tim stvorenim i urođenim mahanama, opet može znači da zanese čovjeka, opet kontroliše, tako da neće im to naškoditi. Jel? Ja sam ovome i detaljnije govorio, tako da idemo dalje. Jel? Žena sa menstruacijom obavlja se obrede hađa osim obilaska oko Kabe, od umu Atije da kaže, a prije toga da opet navedem i stav što ga spominje Buharija, pa onda da ne bi izostavio, spominje se da je Ibrahim rekao, to se obično kad ne navodi koji odnosi na Ennehaja, jel, kaže, nije grijeh da ona osoba sa menstruacijom prouči ajet. Ibn Abbas nije smatrao grijehom da džunub uči kuranski tekst, jer vjesni sa Rosem spominjao je Allaha u svako doba, spominjao se u nekim rivajetima da je učio Kur'an u svako vrijeme Muhammed sa Srb, osim kao džunub. Dalje od umu Atije da kaže, naređeno nam je da na musalu izlaze i osobe sa menstruacijom da izgovaraju takbire zajedno sa takbirima ashaba i upućuju dove Allahu Đelešanu. Znači ono kad se klanja Bajram na otvorenom, jeli? Ali neće namaz obavljati, ali učestvuju u ovim drugim, jeli? Obredima i kada imaju menstruaciju. Jeli? Ali onda, pošto su se pokvarile žene, znači počele su da mantene i u vrijeme ashaba da budu, a i neki od njih možda, ali teško da će biti koja od njih ashabika, nego da je odmano kasnije. Znači, maltene neke modne revije, nešto što je, znači, već se počeo kvart moral, normalno nisu na nivou ashaba, te žene i ashabi ekipa, je onda Aisha i prokomentarisala to i rekla, kaže, kada bi Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, vidio šta se sve poslije njega dešava među ženskim svijetom, on bi ženama zabranio pristup u mesdžide, kao što je bilo zabranjeno Izraeličankama, znači. Ali eto, nije došla zabrana radi ponašanja ovih pokvarnih žena, ovih prevarantkinja sa hidžabom ili sa nikabom. Nije došla zabrana, nego žene vjernice mogu da idu u mesdžid na namaz, da prisustvuju, to je jasno iz hadisa i zabranjeno i zabranjivati im, tako se spominje u hadisu. Jel? Tako da neki pokvarnjaci od ljudi ili pokvarne žene, neke pokvarne bradine, neke pokvarene hidžabuše i nikabuše, neće pokvariti, znači, iskrenim muslimanima i muslimankama, neće doći neka zabrana, kao što se desilo Benu Israilu, neće doći, znači, to što oni tako rade, oblače se nepristojno i ponašaju se, neće doći zabrana da ne mogu i vjernice koje valjaju da idu u mesdžid, znači, njima to nije zabranjeno. I to je sasvim jasno, zato što se spominju u hadisu, bilježi Buharija i Muslim, ne odbijajte žene od Allahovih kuća, znači dozvoljeno je ženama muslimankama da idu u mesdžid na namaz i tako dalje. Iako je namaz žene je bolji u kući, ali imaju neke druge vrijednosti zašto treba da dođe do mesdžida. Radi onih koraka, nagrade i kad dolazi i kad odlazi, onda sresće neku muslimanku tamo, prijateljicu, doći do nekog znanja, čuće možda neko predavanje i tako dalje, ali ima dosta stvari tu isto što je vrijedno i za muškarce, ali muškarcima obavezno dolaze ta farzove, ženama nije. Dalje. Od Ibn Abasa da je rekao, obavijestio me Ebu Sufjan da je Herakle zatražio vjerovjesnikovo sallallahu sallam pismo i pročitao ga, u njemu bijaše u ime Allaha, milostivog, samilosnog, i onda ajet o sljedbenici knjige ili pristalice knjige, ili narod knjige i nadalje, jel? Dođite, jel, riječi dalje. A taj prenio Džabira, Aisha je imala menstruaciju pa je opet obavljala sve obrede hađa osim obilaženja oko Kabe i obavljanja namaza. Hakem je izjavio, ja koljem živinu, znači stoku kao džunub, a pošto je Allah rekao ne jedite meso životinje pri čijem klanju nije spomenuto Allaho ime, učim bismilu, znači može to zabranjeno učiti kur, a na ruku i na seždi, ali ima u hadisu da jedan dio ajeta dozvoljeno spomenuti, jer se spominje taj zikr, znači da se uči na seždi, ali to je samo jedan dio, znači ajeta. Inače, učenje Kur'ana ruku i na seždi je zabranjeno, haram. Vidimo da su ovi ashabi do u detalja razmišljali i ovi učenjaci, znači pitaju se da li smijem bismilu proučiti. A što se tiče klanja,
nije ista, znači, besmela što se tiče ajeta i što se tiče obreda neki. Kad se kaže da se spomene Allah, znači, samo se kaže bismila kad se kolje. Ne treba govoriti bismillahirrahmanirrahim. To je kad se uči Kur'an, jel? Dalje, sljedeći rivajet. Od Ajše da je rekla, izašli smo sa vjerovjesnikom, sallallahu alejhi ve sellem, dobavimo hadž. Kada smo došli u Seref, pojavila mi se menstruacija. Vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, je ušao kod mene, do mene, jel? I ja sam plakala. A ja plačem, jel? Što plačeš, upita. Allaha mi voljela sam da nisam hodočastila ove godine, odgovorila sam. Znači, tako ima nekako ljudi se desili kod žena i kaže, volila bi da nisam, normalno da je bolje, da jesi, kako nisi, radiš hađ sa Muhammedom, sallallahu alejhi ve sellem, i to je jedinstvena prilika u životu je bilo, on je samo jednom i obavio hađ, stigao samo jednom, tako da je bolje, normalno, kaže, Bože, si dobila krvarenje, to jeste menstruaciju, i onda, kad se kaže to, jeli, lalake nufist, znači taj nefis odnosi se i na krvarenje, ne samo kao ono nifas, ono posporođaj, nego inače i u kontekstu što se tiče menstruacije. Pa je ona odgovorila da, on je potom rekao to je nešto što je Allah propisao Ademovim ćerkama, radi sve što radi svaki hodočasnik, samo ne obilazi oko Kabe dok se ne očistiš. Znači ne čini tavaf. I ovo je opet ponovljen rivajt od prije. Navodio sam znači šta je bilo u tome pismu, jel? Što je poslano, tako da ponovo neću to ponavljati. To smo vidjeli jeli, iz početka Buharije također. Subhanak Allahumma bihamdik. Ešhedu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.